Čudan i zastrašujući fenomen dogodio se ove sedmice u Saudijskoj Arabiji. Stanovnici Kine nikada nisu vidjeli takav vjetar. Najsnažiji zemljotres u posljednjih 25 godina dogodio se na Tajvanu, a stanovnici Rusije svjedočili su istorijskim temperaturnim rekordima. Ovo nije cijela lista klimatskih katastrofa koje su se dogodile ove sedmice. Također u ovom broju ćemo vam reći o rastućoj prijetnji putovanjima avionom. Kina. Smrtonosne konvektivne oluje haraju Kinom. U noći 31. marta u gradu Nanchang u provinciji Jiangxi snažan nalet vjetra odnio je prozore od poda do stropa na više spratnici. Nalet vjetra bio je toliko jak da je odnio troje ljudi kroz razbijene prozore dok su spavali na 20. i 11. spratu. Nažalost, nisu imali šanse da prežive. Stanovnica na 20. spratu oštećene zgrade rekla je da je njena porodica morala da se drži kako ne bi bila odnešena i da su bili toliko uplašeni da su ostali budni cijelu noć. Desetine ljudi je povrijeđeno tokom pobješnjele stihije. Drugo jako nevrijeme je 2. aprila ostavilo ljude zarobljene u razrušenoj kući u istom gradu. Nevrijeme je izazvalo smrt 7 ljudi. Stariji stanovnici grada kažu da nikada u životu nisu vidjeli ovako jak vjetar. Saudijska Arabija. Već otprilike mjesec dana oluje, poplave i grad muče razne regije Saudijske Arabije. Ali od 29. marta dogodilo se nešto neviđeno. U pustinji, drugoj po veličini na svijetu, obilne kiše praćene grmljavinom i gradom ne prestaju već sedmicu dana. Mnogi autoputovi i putevi su poplavljeni, a tamo gdje je nekada bilo more pijeska, sada je more grada. U nekoliko regija proglašen je crveni nivo uzbune. U okrugu Al-Baha je 31. marta u jednom danu palo rekordnih 3,5 mjesečnih normi padavina. Količina vode u 15 brana premašila je njihov kapacitet. U gradu Al-Namasu u okrugu Asir ulice su bile prekrivene snijegom. Vjeruje se da je ovo fenomen prvi te vrste u regionu u skoro 25 godina. Nakon obilnih kiša i poplava na sjeveroistoku kraljevstva uočena je čudna i zastrašujuća pojava. Milioni buba su se pojavili niotkuda, njihove su horde ispunile ulice. Indija. Dana 31. marta jaka oluja donijela je ogromna razaranja u 4 indijske države. Oluja je izazvala veliku štetu na međunarodnom aerodromu u Guwahatiju. Mnogi letovi su morali biti otkazani. Okrug Jalpaiguri u zapadnom Bengalu bio je najteže pogođen jer ga je pogodio tornado i jaka oluja s gradom. Oluja je bila toliko snažna da je vjetar lako raznio motocikle, automobile i krhotine po ulicama. Počupano je drveće, srušeni su stubovi za struju, oštećeno je oko 800 kuća. Oštećeno je poljoprivredno zemljište. U nesreći je poginulo 5 ljudi, a povrijeđeno je više od 300, od kojih je 42 u veoma teškom stanju. Bangladeš. 31. marta jake kiše i grad donijeli su haos i razaranja u dijelove Bangladeša. Najmanje 140 ljudi je povrijeđeno. U okrugu Suna Mganj oštećeno je 500 kuća. Stanovnici okruga Silhet bili su šokirani neviđenom veličinom kuće.
Mnogi su na društvenim mrežama objavili fotografije i videozapise oštećenih automobila, limenih krovova i prozora svojih domova. Međutim, prognoza meteorološke službe u zemlji nije uključivala upozorenje na grad u Silhetu. Tajvan. 3. aprila na Tajvanu u blizini okruga Hualien dogodio se zemljotres magnitude 7,2 stepena. Postao je najmoćniji zemljotres na ostrvu u posljednjih 25 godina. Samo u prvom danu dogodilo se više od 260 naknadnih zemljotresa, uključujući snažne zemljotrese jačine iznad 5 i jedan iznad 6. Zemljotresi su izazvali brojna klizišta i odrone kamenja, što je dovelo do smrti ljudi. Ljudi su bili zarobljeni u rudnicima, tunelima i zgradama. Više od 1000 ljudi je povrijeđeno. Najmanje 10 ljudi je poginulo. Katastrofe velikih razmjera nanose štetu ne samo zemlji u kojoj su se dogodile, već često pogađaju i cjelokupnu svjetsku ekonomiju. Naprimjer, ostrvo Tajvan je dom za 92% najnaprednije proizvodnje čipova na svijetu. Čak i manji poremećaji u ovim objektima mogu ozbiljno poremetiti čitav globalni lanac nabave. Europa. Krajem marta evropske zemlje zahvatile su nenormalne ljetne vrućine, stotine temperaturnih rekorda oboreno je velikim razlikama. Ova vremenska anomalija izazvala je razorna nevremena sa grmljavinom, jakom kišom i gradom. Istovremeno prašina iz Sahare značajno je pogoršala kvalitet vazduha u regionu. Ukrajina. U Ukrajini je od 30. marta prosječna dnevna temperatura premašila normu za 5 do 12 stepeni. A već 2. aprila zbog jakog vjetra bez struje je ostalo skoro 300 naselja. Kijevska regija je najviše stradala. U glavnom gradu jak vjetar lomio je drveće i čupao krovove sa kuća. Poljska. Dana 30. marta Tarnów u Poljskoj zabilježio je najveću zabilježenu temperaturu za taj mjesec. 1. aprila zemlju je pogodio orkanski vjetar brzinom do 43 metra u sekundi. Nažalost, katastrofa nije samo uništila infrastrukturu, već je izazvala i smrt 5 ljudi. Francuska. Nakon 2 dana jake kiše, rijeke u zapadnoj Francuskoj izlile su se iz korita, uzrokujući istorijske poplave. Nivo rijeke Krez u Kontan, kantonu Descartes, oborio je rekord postavljen prije 101 godinu. Na desetine puteva je zatvorena, ulice u gradovima su se pretvorile u jezera, stanovnici su evakuisani. Mještani kažu da nikada nisu vidjeli ništa slično i nazivaju to poplavom vijeka. Rusija. Opasne vremenske prilike uzimaju maha u Rusiji. Tokom 3 dana oboreno je više od 170 temperaturnih rekorda u 19 regiona evropskog dijela zemlje, ali baltički ciklon Patricija donio je naglo zahlađenje. U Moskvi je 3 dana zaredom zabilježena najviša temperatura u čitavoj istoriji posmatranja. Zatim su glavni grad zahvatili olujni vjetar brzine do 21 metar u sekundi i kiša, a na pojedinim područjima padale su ledena kiša. Nesreća je odnijela živote 2 ljudi, a 17 je otišlo u bolnicu. Apsolutnu rekordnu vrućinu u Sankt Petersburgu pratila je grmljavina sa gradom. Onda je zavladalo zimsko vrijeme, temperatura je pala na -4, pao je snijeg. Potpuni haos vladao je u Leningradskoj oblasti. Na sjeveru je padala ledena kiša i jak snijeg. Jedim po sugrovom. Na jugu temperatura je porasla do +16 stepeni, a na istoku regije spustila se magla. 34 regiona u zemlji su pogođena nenormalno jakim poplavama. Vode ima toliko da ljudi idu čamcima. Prema riječima lokalnog stanovništva, takve poplave se nikada nisu dogodile u njihovim krajevima. SAD.
Serija aprilskih oluja pokrila je ogromno područje od centralnih država do sjeveroistoka SAD-a. Donijele su nenormalne padavine i veliki grad na nekim mjestima od preko 11 cm, te desetine tornada koji su pogodili države od Teksasa do Ohaja. Jak vjetar sa udarima do 164 km na sat čupao je krovove kuća, drveće, rušio dalekovode i prevrtao vozila. Oluja je odnijela živote 4 ljudi. Avion United Airlinesa je 29. marta naišao na velike turbulencije i avion je morao prinudno sletjeti na aerodrom u sjevernoj državi New York. Povrijeđena su 22 putnika, 7 je zahtijevalo hospitalizaciju. 3. aprila dvoje ljudi je povrijeđeno na letu Southwest Airlines iz New Orleansa za Orlando zbog velikih turbulencija. Kapetan je proglasio vanredno stanje i avion je prinudno sletio. A prije 3 sedmice tokom leta iz Sidneja u Australiji za novozelandski grad Auckland dogodile su se teške turbulencije uslijed kojih je 50 ljudi povrijeđeno, od toga je 12 hospitalizirano. Alarmantno je da sve češće avioni naglo počinju da gube visinu, oni bukvalno padaju u vazdušne džepove što dovodi do teških povreda pa čak i žrtava. Sada se sve takve epizode pripisuju ili tehničkim nepravilnostima aviona ili turbulencijama čistog zraka, a glavni razlog ostaje bez pažnje, dok broj zrakoplovnih nesreća raste jednako brzo kao što se povećavaju katastrofe na planeti u cjelini. Sve su to karike jednog lanca. Letenje je već postalo opasno, a sa ovim trendom u bliskoj budućnosti čeka nas otkazivanje svih letova. Detaljne informacije o razlozima ovakvih anomalija predstavljeni su na forumu Globalna kriza, odgovornost.